Urod ove godine, recimo na početku berbe, sredinu 10. mjeseca, je, iako su masline bile jako zelene, randmani su bili, ja mislim, usudila bi se reći, rekordni. Dakle, mi kao udruga maslinara u našem masliniku u Sučurcu smo imali randmane skoro 18%, što je za to doba godine, odnosno za taj period berbe iznimno rane, zapravo rekla bi rekord, ja mislim da niko nije imao toliko. Tako da s tog početka je bilo stvarno dobro. Pala je jedna dobra kiša tijekom srpnja, ovoga, pardon, tijekom rujna. I ona je zapravo pomogla maslinama da izvuku taj rod do kraja. Ono što se kasnije dogodilo, znamo i sami, ove kiše nikako se riješiti, a to pogoduje razvoju štetnika, prije svega masline muhe, koja sad radi, rekla bi, dar mar po cijeloj Dalmaciji, i masline i opadaju, ne samo zbog muhe, nego i zbog moljca i naravno zbog ovih silnih vjetrova koji nas maltretiraju cijelo ovo vrijeme. Tako da ono, oni koji nisu pobrali i nisu zaštitili svoje masline, mislim da već lagano nemaju šta ni očekivati u maslinicima, jer je to sve na podu. Te masline, mnogi me pitaju što s tim maslinama na podu. Moj savjet je pokupiti te masline, ali ih ne prerađivati. Jer te masline stvarno više nisu za, odnosno ulje tih maslina ne bi bilo za ljudsku upotrebu, nažalost, ali evo, nadam se da su svi uspjeli na vrijeme pobrati, ko nije, nek proba to napraviti čim ranije. Ja, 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 ja